Dobar vam dan, ja sam Maida Spahić. Iz OBN Info između ostalog izdvajamo. Ramljak u Sarajevu u toku likvidacija Velproa. Potpisan sporazum vrijedan 2,25 miliona maraka, poboljšanje infrastruktura u 32 grada i općine u Bosni i Hercegovini. Požari i dalje u Francuskoj i Portugalu, Njemačkoj prijete poplave. Situacija nije dramatična kao što je to bilo prije mjesec, dva kada je u pitanju Agrokor, te da trenutno imaju jednu situaciju koju u ovom trenutku provode, a to je likvidacija Velproa. Poručeno je danas u Sarajevu nakon sastanka povjerenika Vlade Republike Hrvatske za Agrokor Ante Ramljaka sa predstavnicima nadležnih državnih i entitetskih institucija Agrokorovih kompanija u Bosni i Hercegovini. Ante Ramljak je izjavio da je danas prezentirao u detalje plan restrukturiranja Konzuma koji sadrži ulazak Mercatora u vlasništvo svojih dućana. 83 dućana Mercatora koji će sadašnjem vlasništvu Mercatora, 83 dućana će preći i rebrandirano će biti pod Mercatorom. 176 dućana će biti ostati u Konzumovom vlasništvu, razdvojeći se kompanije na dva formata, tako da ćemo na taj način vratiti i povjerenje kupaca koje je bilo izgubljeno s obzirom da je promet u tim dućanima koji su bili prije u Mercatorovom vlasništvu, a onda prešli na Konzum, promet značajno pao, tako da tu očekujemo jedan potencijal za rast. Prema njegovim riječima prezentiran je plan rekonstruisanja smanjenja troškova i da je u tom dijelu došlo do toga da se ne vidi više neki daljnji značajni pad troškova, pogotovo što se tiče zaposlenih. Imamo jednu situaciju koju sad trenutno u ovom trenutku provodimo, a to je likvidacija Velproa. I unutar te likvidacije Velproa, to je donešena odluka jer taj sam posao i sama firma je bila jako veliki gubitaš. U tom dijelu će jedan određeni broj ljudi biti zbrinut kroz kompanije u sustavu Agrokor, a jedan određeni broj ljudi će prema zakonu dobiti otpremnine. Tako da to je, u tom dijelu bi to bio najznačajniji gubitak radnih mjesta. Nakon sastanka, ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović pojasnio je da su danas od rukovodstva Konzuma dobili informaciju da tekuća dugovanja Konzuma iznose 63 miliona maraka. Konzum je, rekao bih, najvažniji dio. Par kompanija posluje sa dobiti, posebno mislim na Kiseljak i na Ledo. Za Velpro ste čuli, možda ovo je prilika da kažem da je u pitanju 161 čovjek od gospodina Ramljaka. Dobili smo uvjeravanje da će najveći dio ovih ljudi biti raspoređen u okviru Konzuma i Mercatora. Istakao je da je to pitanje koje je na razmatranju u okviru čitavog ovog sistema. Velpro će biti likvidiran i to je, rekao bih, vijest koju treba da znate. Što se tiče Mercatora i Konzuma, za razliku od razgovora od prije mjesec dana, danas je potpuno jasno rečeno da se stvaraju dvije kompanije u okviru jednog vlasnika, Mercator, koji bi preuzeo 83 objekta, 170 i nekoliko objekata bi ostalo u Konzumu. Praktično vraćamo se na 2014. godinu. Kako je Šarović kazao, Mercator preuzima samo svoje objekte koje je imao do fuzionisanja, odnosno ulaženja u Agrokor, a Konzum bi od strane Agrokora bio podržan i bila bi izvršena dokapitalizacija tako da bi se stvorile dvije kompanije koje bi bile zdrave. Vlada Federacije je, realizirajući planirane aktivnosti, donijela važne zakone u roku urađene nakon opširnih rasprava i konsultacija, potvrđeno je nakon održane sjednice Vlade Federacije. Ministrica financija potvrdila je da su smanjena zaduživanja, ali i da nema ništa od tranše MMF-a.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je u drugom kvartalu ove godine u odnosu na prvi smanjila zaduživanje za 171 milion maraka, rekla je ministrica Jelka Miličević. Prema njenim riječima, Federacija se temeljem obaveza prema otplati vanjskog duga zadužila 160 miliona, a vratila 388 miliona. Istakla je da je Federacija suočena s problemom da vjerovatno neće imati aranžman sa MMF-om. Ako nemam nekog prihoda, moramo naći zamjenu. Naši 282 miliona, znači to je bio prihod od proračunske podrške, mi to kažemo od Svjetske banke, DPL, i tranše od Međunarodnog monetarnog fonda. Dugoročno zaduženje, mi ćemo vjerovatno okrenuti se prema domaćim institucijama, prije svega bankarskim, i kroz vjerovatno, evo to je opet sada nekakva slobodna procjena, od svemu tome treba donijeti odluke, da će to biti obveznice Federacije na rok do 7 godina. Vlada Federacije utvrdila je prijedlog zakona o registru finansijskih izvještaja i zakonu o računovodstvu i reviziji. Prijedlog prvog zakona je prvi put donesen, dok je neefikasan zakon o računovodstvu i reviziji primjenjivan od 2015. godine. S ciljem poboljšanja infrastrukture i elektrifikacije u naseljima u kojima žive povratnici i raseljena lica u 32 grada i općine u Bosni i Hercegovini, danas je u Bijeljini potpisan sporazum o suradnji Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice sa lokalnim vlastima. Vrijednost sporazuma je 2,25 miliona konvertibilnih maraka. Novac je, pojasnila je Semiha Borovac, državna ministrica za ljudska prava i izbjeglice, obezbjeđeni iz državnog i entitetskih budžeta, s tim da su za ovu svrhu iz državnog budžeta izdvojena 2 miliona maraka, a sporazum je u direktnoj vezi sa provođenjem aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ovo je danas i obaveza države Bosne i Hercegovine na putu integraciju u Evropsku uniju, i na ovom planu pomažu nam evropske zemlje, tako da mogu slobodno reći da nema članstva u Evropskoj uniji dok ne riješimo pitanje izbjeglih i raseljenih lica, kao i pitanje velikog broja kolektivnih centara koji još postoje u Bosni i Hercegovini, u kojima žive preko 7000 socijalno ugroženih osoba. Odlukom Komisije za izbjeglice i raseljena lica Bosne i Hercegovine iz juna ove godine je za 43 infrastrukturna projekta u 32 grada i općine raspodijeljeno 1 575 000 maraka. Najviše projekata bit će provedeno u Bijeljini, ukupno 7. Infrastruktura je u prvom planu i naravno još nešto što je jako bitno, to je održivi povratak, održivi ostanak, i to je nešto što želimo da podržimo. Bijeljina je grad koji ima podjednako veliki broj i raseljenih lica i povratnika. Pokušavamo da na normalan način pomognemo im svima. Kada je riječ o projektima elektrifikacije, komisija je u okviru raspoloživih 675 000 maraka odobrila 8 prioritetnih projekata u 6 općina. Ime će biti omogućeno priključenje na niskonaponsku elektromrežu za oko 80 povratničkih domova. Borovac je kazala da događaji poput ovog dokazuju da se najbolji rezultati postižu prvenstveno suradnjom svih nivoa vlasti u zemlji, a kada se ti rezultati odnose na rješavanje pitanja povratnika i raseljenih osoba, onda oni imaju poseban značaj. Policijski službenici Uprave za organizirani i teški kriminalitet u predmetu zemljišne poljoprivredne škole Banja Luka uhapsili su zamjenika pravobranioca Republike Srpske Borislava Jeličića. On je uhapšen zbog krivičnog djela zloupotrebe službenog položaja ili ovlaštenja. Sumnjiči se da je bio suizvršitelj nedavno uhapšenog Mirka Stojčinovića. U zakonskom roku Jeličić će biti predat u nadležnost Republičkog javnog tužilaštva. Vijest o njegovom hapšenju potvrdio je direktor policije Republike Srpske Darko Ćulum. Pa istraga je tu još uvijek u toku. Gospodin Jeličić je lične slobode, zato što postoji osnovni sumnje da je izvršio krivično djelo zloupotreba službenog položaja ili ovlaštenja i krivično djelo sa izvršilaštvom u predmetu poljoprivredne škole. Federalno ministarstvo razvoja, poduzetništva i obrta potpisalo je ugovore sa 145 pravnih i fizičkih osoba s područja Federacije Bosne i Hercegovine o dodjeli bespovratnih grant poticajnih sredstava od oko skoro milion maraka. Iz Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništva i obrta su istakli da je cilj ovih ugovora pružanje finansijske podrške malim privrednim subjektima za stvaranje uvjeta za zapošljavanje, zatim povećanje infrastrukture te održavanje postojećih i stvaranje novih radnih mjesta. To su projekti podrška inovacijama, starim i tradicionalnim obrtima,
vezanim i obrtima i za razvoj ove institucionalne infrastrukture. Jedna od korisnica sredstava, direktorica Srednje građevinske škole Sanela Mesihović, zahvalila je na dodjeli sredstava koja će njezina škola utrošiti za nabavku informatičke opreme. Grafički paketi koji su potrebni da bismo ih educirali nisu mogli biti instalirani na naše dosadašnje računare. Tako da smo dobili sredstva za kupovinu dijela računara i zahvaljujemo se ministarstvu što su nas podržali. Nadamo se da ćemo uspjeti ostvariti i ostala sredstva. Za dodjelu sredstava tekućih transfera podnesene su 674 aplikacije. Pregovori između Britanije i Evropske unije o budućem odnosu najvjerovatnije neće početi u oktobru, saopćio je glavni pregovarač Evropske unije Michel Barnier. Zvaničnici Evropske unije kažu da je razlog tome nedostatak napretka u rješavanju problema u vezi s Brexitom. On je rekao da se vjerovatnoća početka pregovora u oktobru smanjuje, saopćio je još jedan zvaničnik Evropske unije mislivši na sastanak Barniera i ambasadora iz drugih 27 zemalja članica Evropske unije. Jedan 16-godišnjak je poginuo tokom demonstracije u Karakasu koje je organizirala opozicija protiv predsjednika Nikolasa Madura i njegovih planova za održavanje izbora za ustavotvornu skupštinu, saopćilo je tužilaštvo. Tinejdžer, čije ime nije navedeno, druga je žrtva tokom sinoćnjeg prvog dana 48-satnog štrajka kojim opozicija pokušava da blokira izbore za ustavotvornu skupštinu koja je zakazana za nedjelju. Njegovom smrću broj nastradalih od aprila, kada su počele demonstracije protiv Madura, popeo se na 105. Tužilaštvo je navelo da je tinejdžer izgleda povrijeđen tokom demonstracija u Pentaru, popularnoj četvrti na istoku Karakasa. Tužilaštvo je potvrdilo da je jučer preminuo i 30-godišnji Rafael Vergara, koji je bio ranjen, kako je navedeno, u neregularnoj situaciji između demonstranata i vojnika u državi Meridi. Generalni štrajk treba da se nastavi cijeli dan prije velikih demonstracija zakazanih za petak. Iako je stanje nešto bolje nego proteklih dana, požari na jugoistoku Francuske još nisu ugašeni. I u Portugalu je teško stanje, a u nekim dijelovima Njemačke zbog obilnih kiša prijete poplave. Požari na jugoistoku Francuske još nisu ugašeni, ali se stanje smiruje, rekao je francuski premijer Edouard Philippe. Požare u Francuskoj, kao i na Korzici, gdje se vatrogasci treći dan uzastopno bore protiv požara, izgorjelo je više od 7000 hektara, dok je u Varu, departmanu na jugoistoku Francuske, evakuirano više od 10000 osoba. Požari od nedjelje haraju i središnjim Portugalom, a planuli su samo 5 sedmica nakon velikog požara u kojem su na istom području poginule 64 osobe, a povrijeđeno više od 200. Nošeni vjetrom i uz visoke temperature, požari su i dalje gorjeli u noći sa srijede na četvrtak. S druge strane, u Njemačkoj, kako izvještavaju agencije, od utorka pada kiša koja uzrokuje poplave, pa su lokalne vlasti u nekim dijelovima zemlje proglasile stanje uzbune. Vlasti su u pojedinim dijelovima zbog poplava morale zatvoriti željeznicu i još neke saobraćajnice. Prema Njemačkoj meteorološkoj službi najteže je pogođen južni dio Donje Saske prema sjevernoj Bavarskoj, gdje je palo više od 100 mm kiše u 48 sati. Izraelska policija rano jutros uklonila je željezne barikade na prilazima džamije Al-Aqsa u Jerusalemu. Ovaj događaj pratio je odluku izraelskog ministra sigurnosti o uklanjanju detektora metala, ali su željezne ograde ostale. Dok je veliki broj Palestinaca uklanjanje željeznih barikada odmah proslavio na kapiji Ezbat kod Al-Aqse, drugi su i dalje oprezni. Al-Aqsa Wagf, vjersko povjerenstvo koje upravlja islamskim zgradama u kompleksu, na oprezu je, a direktor Omar Kisvani je poručio da se sa objavom o eventualnom ulasku u džamiju ne treba žuriti. Al-Quds ili Jerusalem, visoki islamski odbor, ranije je objavio da neće ući u Al-Aqsu prije nego što tehnički komitet izda svoj izvještaj. Izraelske vlasti nakon smrtonosne pucnjave 14. jula po prvi put poslije skoro 5 decenija su zatvorile džamiju Al-Aqsu, koju poštuju i muslimani i jevreji koji je nazivaju Brdo hram. Džamija je kasnije ponovo otvorena nakon što su izraelske snage na njenim prilazima instalirale detektore metala i sigurnosne kamere.
Došli smo do kraja, na kraju još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini većinom će preovladavati sunčano uz umjerenu na oblaku. U jutarnjim satima po kotlinama i uz riječne tokove izgledna je magla. Vjetar slab sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura će se kretati između 10 i 15 stepeni, na jugu od 16 do 20, a najviša dnevna će biti između 26 i 31 stepen, na jugu zemlje do 33 stepena. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja!